أحلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أحلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله prije samog predavanja zamolio bih vas da ugasite mobitele. Večeras ćemo držati predavanje koje nosi naslov Aishu Suada, sretan život. Osnova ovoga predavanja jeste predavanje koje drži Muhammed Arifi u Saudijskoj Arabiji. I s tim što ću ja dodavati neke stvari od sebe, ali znači osnova ovoga predavanja jeste njegovo predavanje. Jedno zaista lijepo predavanje koje se mene dojmilo zaista i mislim da je lijepo da ga održimo i da te čujete večeras. Vidite, draga braćo i drage sestre. Allah subhanahu wa ta'ala znači stvorio je čovječanstvo, čitavo čovječanstvo od jedne osnove. Od jedne osnove. Međutim, iako smo svi od jedne osnove, to je sad Adem alejhi selam, šta se dešava? Pored toga svi se mi razlikujemo. Pa će naći ovaj crnac, crn, ovaj bijel, ovaj siromašan, neko bogat, neko pametan, neko, hajde kažemo, smotan. Mada riječ glup ćemo izbaciti, budala u stvari izbacimo. Zašto? Zato što oni imaju nekako poseban status kod Allaha subhanahu wa ta'ala, znači budale. Ali govorim o razlikosti ljudi. Znači, neko je zaista na jednom velikom nivou. Neko je intelektualac, neko je intelektukac, što kažu. I, međutim, bez obzira, znači, o kojoj vrsti ljudi se radilo, znači o ženama, da li bile žene, da li bili muškarci, ili ovako različite ljudi, ovako različite vrste, vidjet ćete su malo da svi oni teže ka jednom cilju. A taj cilj, znači sve do jednog, nema razlike. Ukoliko neko od njih ne bi težio ka ovome cilju, on odmah ulazi u ovaj termin, što smo spomenuli malo prije, glupo sa, budala. A rekli smo, znači o njima ne govorimo. A to je da bude sretan u životu. Da osjetiš zadovoljstvo svoje duši. Pa ćete naći ovaj završava fakultet, zašto? Da bi uspio u životu. Da bi bio šta? Da bi bio sretan. Ovaj profesor, je li sretan, traži neko zadovoljstvo na taj način da bude šta? Da bude profesor. Ovaj je sretan u noćnom namazu. Ovaj je sretan da bude, pa čak i ako se radi nekim, hajde kažem, manje važnijim, ili mizernim zanimanjima, iako to zanimanje ne mora biti mizerno, nije mizerno. Ali, na primjer, da budeš profesor na nekom fakultetu, ili da budeš automehaničar, razlike, je li tako? Više se nekako cijeni ovaj prvi. Ali sve i jedan traže zadovoljstvo duši, da budeš sretan, da ja budem sretan. Hoću da probudim, hoću kada se probudim da budem sretan, budem zadovoljan. Želim da u svojoj duši ne osjećam nikakvu tegobu. Često puta se pitam što sam ja ovako tužan, što sam ja ovako nesretan svojom. Znači, svi mi tražimo to zadovoljstvo. Pa kaže jedan od arapskih pjesnika, kaže ma laqitu lanama illa ra'u minni ibtisaman wa laysa yadruna ma bi. Kaže, nisam sreo stvorenja, misli naravno na ljude, a da nam je ni nisi vidjeli šta? Kaže, osmije. A oni, kaže, u suštini ne znaju, kaže, šta je u meni. A u suštini, oni zaista, kaže, ne znaju što je u meni. Udhiru li širaha li nasi hata je temenav ennahum fi thiabi. Kaže, ja pokazujem ljudima, ja im pokazujem, kaže, in širafi sadri ljepotu u mojim prsima, kako mi je lijepo, kako mi je fino. A kaže, oni nemaju, oni znači, ne znaju, nemaju pojma šta je, kaže, u mojoj odjeći. To je šta je u meni, kako se ja osjećam. I zaista vidjet ćete, na primjer,
pogotovo ljude koji su daleko od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. Na primjer, ove neke poznate zvijezde. Jednostavno, kad dođe kamera, kad ga snima, ma njemu je kjez od duha duha. On je sretan, ti bi rekao subhanallah, on živi na najljepši mogući način. Allah mi ista ta osoba, kad dođe kamera od nje, Allah mi ta osoba zna dobro kako se, kako ona živi sa samom sobom. Duša je čudo, reći. Duša je čudo. Dušu moraš zadovoljiti. Moraš naći sreću duše, kao što zadovoljavaš svoje tijelo sa hranom, pićem, sa prohtjevima. Međutim, to je, nije to, to nije nešto što zadovoljava samu, samu dušu. Pa kaže, dalje nastavlja, kaže, لَوْ دَرُّ أَنِّي شَقِيٌ حَزِينٌ دَاقَ فِي صَدْرِ فَسِيهَ رِجَالٌ. A da oni znaju, kaže, kakav sam ja. Ja sam nesretan i tužan. Nema me nigdje znati s vama. Kaže, لَتَنَا أَوَنِّي. Kaže, oni bi, kaže, pobjegli od mene i udalili se. I još bi se više udalili tako što bi me, šta kaže, gibetili. Jer takva je duša, interesantno sam malo, čovjek je takav, jedva čekaš da pričaš o nekome ružno. Jednostavno su ljudi takvi, vole da pričaju ružno drugima. I kaže, udalili bi se od mene, pa bi se još više udalili, na koji način, tako što bi o meni spominjali te ružne, ružne osobine i te stvari. Baš malo prije, brat, bio sam s njim vratom, kaže, znaš šta je islam, kaže, sviđa mi se jedan, kaže, rekao jedan mama, kaže, islam je, kaže, znaš šta je dobro islam? Kaže, dobro u islamu je dobra ta stvar, kaže, što si prirodan, što si normalan, što ne glumiš. Jer ja tebi mogu glumiti, mogu i tebi glumiti, i ti meni možeš glumiti, ali ne možeš glumiti Allah, subhanahu ta'ala, gospodar svjetova. Zato ta tvoja gluma pada u vodu. Ti od svoje glume nemaš nikakvu vrijednosti, ali baš nikakvu ne. Čak šta više, kad dođeš na onaj svijet, ući ćeš u nešto što se zove licemjerstvo i pripaz da ne budeš od toga. Ili čak što više, čovjek kad radi dobra djela, nemoj da se hvališ. Uradio sam ovo, uradio sam ono. To radiš radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne radi nekoga drugoga. Neki dan, sva nedavno, bio sam dole u džami, kralj Faht, kad dođe dedo, dolazi mu jaran neki dedo isto. Kaže, dedo priča, ma ja sam ti, kaže, e moj prijatelju, kaže, ja ti svaki dan ovdje dođem, učim Kur'an, od podne do ikindije namaza. A kaže, kad je bilo 10 dana od onog Zulhidžeta i onoga, to sam, kaže, ispostio sve. Bila je uma šura, a i ova sviče sam postio, danas sam postio, a i sutra ću, kaže, postio, ja gledam, reko, djedo, jesu postao išto zagore su vama. Ne su vama, traži sreću, zadovoljstvo, Allah sam, kod Allaha sam, ne kod ljudi. Allah mi ne kod ljudi. Ako te Allah zavoli, vallaha ne treba više niko voliti. Ali neće se to desiti. Jer ako te Allah subhanahu wa ta'ala zavoli, on kaže stanovnicima nebesa, ja volim tog i tog roba, pa ga vidiš, šta? Zavolite. I nađeš čovjeka, ništa skoro nije uradio. Nepoznat. Ali ga svi voli. Mene niko ne voli. Što ja trčim, ja se trudim da me zavole. Ja što se više trudim, one što sve više i više, bježe od mene. A njega voli s vama. Zašto? Zato što tebe čovječ Allah nije zavolio, pa je rekao stanovnicima nebesa, ja ne volim to, ja mrzim tu i tu osobu, pa ga i vi zamrzite. Gledajte šta se dešava. Dešava se to da ove dunjaličke strasti, ne strasti, da ove dunjaličke stvari, za kojima mi trčimo stalno, da postignemo, ti postižeš upravo kroz islam, brate. Razumiješ? Hoću da me zavole ljudi, pa bit ću pokoran Allahu, Allah će me zavoliti, pa će tražiti od meleka da me zavole, pa će meleci reći stanovnicima zemlje, šta? Zavolite ga. Gledajte što znači islam. Wallahi, mi vrijednost islama, mi smo svjesni kolika je vrijednost islama. Koliko islam pomaže ne samo na onome gore svijetu, nego na ovome ovdje svijetu subhanallah. I kažu, evo ja vas pitam u stvari, koja je prva osoba koja izgubi tu slast života? Koja je prva osoba? Pričajte slovo, nećemo ništa. Kaže, Muhammed Arif, kaže, prva osoba koja izgubi slast života ili gubi slast života jeste ona osoba, kaže, koja je ušla u griješenje. Znači, koja se griješila, griješila Allah subhanahu wa ta'ala. Grijesi su ti, braćo i sestre, koje jednostavno ti ili ne, čine te nesretnim. Jer što si dalje od Allaha subhanahu wa ta'ala, tvoja duša je sve više i više nesretna, Allahami. Što se više približavaš Allahu subhanahu wa ta'ala, sve si više i više sretni. Zašto se mi lijepo osjećamo u Ramazanu? Zato što u Ramazanu radim puno toga. Pogotovo u Ramazanu Allah subhanahu wa ta'ala uvećava ta djela, ta dobra djela.
I ti nevjerovatan imaš osjećaj u mjesecu Ramzanu za razliku od drugih mjeseci. Zašto se lijepo osjećaš kad odeš na hađ? Zašto se lijepo osjećaš kad klanjaš noći namaz? Zašto se lijepo osjećaš kad postiš? Sve to, subhanallah, zato što se tvoja duša približila sa Allahom, subhanallah. I nema sreće bez Allaha, subhanallah. Nema sreće bez Allaha, subhanallah. A sve ostalo je tako milaha gluma. Sve je to gluma. Vanština gluma, a unutra Allah mi ljudi truhli, ne da nisu sretni, nego Allah mi truhao čovjek, truhao i svaki dan sve više i više propada. I propada će sve dok ne umri. Znači, ne bude li tražio, zašto kod Allah smo vam vratio se, Allah smo vam vratio, Allah mi on je truhao iznutra, a to se jednog dana će se isto pokazati na tvojem tijelu. I to se pokazuje smo vam, i to se vidi. Za razliku ljudi koji su znali za Allaha subhanahu wa ta'ala, pa su živjeli radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je Allah dao, znači nisi ti taj, lajvo, nego je Allah dao da ti osjetiš tu ljepotu ljubavi tvoju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svjetova. Da osjetiš šta je to strah prema Allahu subhanahu wa ta'ala i da osjetiš šta je to ljepota robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer nađite ljude koji klanjaju, dva čovjeka, prvi klanja i drugi klanja. Prvi uživa u namazu, drugi ne uživa u namazu. Zašto? Ja vas pitam. Znate zašto? Odgovor je jednostavan. Zato što ovaj živi, po tome kaže Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I čita mu je život u pokornosti. Čisti cijelo vrijeme svoje srce. Nakon određenog perioda, on kad uđe u namaz, on uživa. Možda u početku neće uživati, ali vjerujte, čovjek koji je pokoran stalno Allahu subhanahu wa ta'ala, zna za Allah subhanahu gospodara svjetova i živi tako, nemoguće. Nemoguće da mu Allah ne raširi njegova prsa. Allah zna kakav je on. I neće te Allah subhanahu wa ta'ala vratiti prazni ruku. Neće te Allah subhanahu wa ta'ala osramotiti. Za razliku od onoga čitao vrijeme si razvratnik. Ali jesi musliman i klanjaš. Jesi. Ali cijelo vrijeme si razvratnik. I kad dođeš u namaz, ti iako si u namazu. I sad u tom namazu, umjesto da budeš sa Allahom subhanahu wa ta'ala gospodarom svjetova, razmišljaš o ajetima koje čitaš, citiraš. Ili ako već ne razumiješ da razmišljaš o Allahom subhanahu wa ta'ala gospodarom svjetova, ti se čovječe gubiš onim svojim strastima. Tebi su tvoje strasti u tvojoj glavi i to namazu razmišljaš o ružnim stvarima. O ružnim stvarima. Dotle Mire, znam se to, jedan brat mi lično meni rekao, kaže sve Mire, on se kasnije popravio. To je znači, ovo je dok je bio, ajde kažem, radio se stvari koje nije trebao da radi. Kaže sve Mire, kaže Allah mi, molio sam Allaha na sežnji da mi dozvoli da učinim blud. Kud ćeš dalje? Šta imaš dalje? Znam si, molio sam Allaha na sežnji da učinim blud. Pokoravaš se Allahu subhanahu wa ta'ala i u istom tom pokoravanju ti tražiš grijehe. Znači kontradiktorno, totalno, ne može se spojiti s malo. Ne može se spojiti s malo. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi znao za ovu stvar. Pa je znao dobiti i reći, kaže, došlo u hadisu, kaže, Allahume inni as'aluka al-fawza fil qada. Kaže, o Allahu moj, ja ti tražim pobjedu qada u određen. Znači da me odrediš tu stvar. Kaže, van nuzule shuhada. A kaže, i stepene šehida, la ajše suada, život, kaže, sretnih ljudi. Vidite ovo, traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu sreću. La ajše suada, la nasra ala la'ada, i kaže, da mi dozvoliš, da, i tražimo tebe, da pobjedimo naše neprijatelje. A vidite što traži ovdje, ajše suada, život sretni. Ja sam malo prije rekao, ne možeš uživati u namazu, šta, dok ne budeš pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala u svome životu. A zamislim da kako ćeš tek dobiti objavu. Može li objavu, hoće li Allah subhanahu wa ta'ala spustiti objavu čovjeku razvratniku, griješniku? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah kaže najbolje zna gdje će spustiti svoju objavu. Neće svakome vraćati. I zato što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio najbolji čovjek u Mekki. I najbolji od svih ljudi koji su bili u Mekki. I bio je najbolji prije ljudi, bio je bolji od ljudi koji su bili prije njega. I za vrijeme njega, i za vrijeme njegovog života i koji će doći sve do sudnjega dana, pa kome će onda Allah subhanahu wa ta'ala spustiti zadnju objavu? Razumijete? Neće Allah subhanahu wa ta'ala svakome dati. I to je blagodat koja je došla od Allah subhanahu wa ta'ala u njemu. Isto subhanallah čovjek koji je pokoran Allah subhanahu wa ta'ala. Zna za Allaha. On je Allahu veli. On je Allahu veli. Druga stvar, kad si blizak, šta znači veli? Blizak Allah subhanahu wa ta'ala veli, znači da si blizak Allah subhanahu wa ta'ala, Allah voli i da te Allah subhanahu wa ta'ala pomaže. Kad si u stalnoj pokornosti prema Allah subhanahu wa ta'ala i ustaneš na veći, imaš problem, i kad digneš svoje ruke na noćnom namazu i tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova, wallahi Allah ti neće vratiti prazne ruke. Budi siguran u to. Allah subhanahu wa ta'ala robova koji spokojno njemu prima njihove dove. Zato dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta? Nisi odbijala.
Naravno, nije apsolutno, znači nije 100% u svakoj situaciji. Ali u osnovi, njegove doje Allah subhanahu wa ta'ala primao. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innama yu'minu bi ayatina, alladina idha dhukiru biha kharru sujjada. Kaže, zaista u naše ajete vjeruju. Oni kada budu opomenuti sa njima, kažu, padaju na sećdu. Šta kažu dalje? وَسَبَّهُ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ Hvale svoga gospodara, وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ I oni kaže, nisu ohali. I to. Znači, ne može ići i ovo zajedno. Znači, ako u sebi imaš kibura i oholosti i griješan je prema Allahu subhanahu wa ta'ala, boja se da nećeš biti od onih koji hvala Allah subhanahu wa ta'ala i koji mu padaju na seždu i koji klanjaju noćni namaz. Kaže, čovjek ne mogu da klanja noćni namaz, ne možeš ga klanjati. Zašto? Zato što živiš tako kako živiš. Jako je bitno da li živiš po onome kako ti Allah subhanahu wa ta'ala naredio. A u tom ti Allah mi sreća ovog i onoga svijeta. Kaže da li Allah subhanahu wa ta'ala govori ovim ljudima. Tetejafa junubuhum anil madaji. Kaže oni ustaju iz svojih postelja. Jed'una rabbahum khawfan wa tama'a. Mole svoga gospodara strahujući i nadajući se. Da mima razaknahum yunfiqun. I ono što im mi dajemo, i ono sa čim ih mi obskrbljujemo, kaže udjeljuju. Kaže šta kaže dalje? Gledajte završnicu ajeta, jako bitna završnica. Koja je vezana za ovo što je rečeno. Kaže, efe men kane mu'mina, ke men kane fasiqa, la jestevun. Zar onaj koji je bio vjernik, zar je on kao onaj koji je bio fasiqa? Fasik je griješnik. Gledajte, u ajetu se ne kaže, zar onaj koji je bio vjernik, kao onaj koji je bio nevjernik. Razumijete? Što kazuje da ova djela da bi radio, da bi imao kod sebe, ovolika lijepa i dobra djela, djela braćo i sestre koja nas uvode u džennet, sigurno, djela koja uvode u džene sigurna, mora šta biti kako treba. Nemoj se mi jer sebi dozvoljava da radiš neke stvari. Kaže, da je Allah subhanahu wa ta'ala, kada ne fasika, la jeste un, u stvari, to je završnica, završetak ajeta. Isto tako prenosi se hadis koji bilježi imam od Buhari i Muslim od Ibn Omera. Kaže, šta je znao rad poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Znao reći, kaže, da li je neko od vas vidio kakav san, pa da mu ga protumači. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem tumačio je snove. Međutim, prije nego što spominjem priču vezan za Ibn Omera, Abdullah Ibn Omera, vezan za tumačenje snova. Ko je taj koji tumači snova, ja vas pitam? Znate li? I da li svako može tumačiti snove? Reci. Ja mislim da ne može svako tumačiti snove. Jeste, ne može svako tumačiti snove. Jednostavno, shvatite ovo, tumačenje snova, to vam je jedna vrsta objave od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je bio 46. dio objave koja je spuštena šta? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Koja je spuštena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I to je objava. Zato onaj ko tumači snove bez znanja, boja se da upada u grijehe. I Allah ne bi znao kakav je taj grijeh. I zato pripazite, ne pričate svašta. Snove može tumačiti samo ona osoba koju je Allah subhanahu wa ta'ala podario taj dar. Imate ljude koji zaista znaju tumačiti snove, ali kažemo, to je dar od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. To je dar od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova. Čak šta više, znao sam jednog subhanahu wa ta'ala šejha u Medini koji je tumačio snove. Bio je poznat po tome. A bio je od Ehl Bejta. Mada nije uslov da bude. Da bi čovjek tumačio snove. Jednostavno kažem, to je dar od Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta sam ti reći za njega? Da, kaže on. Kaže, može, dvije osobe mogu sanjati isti san. Lično vam kažem. Dvije osobe mogu sanjati isti san. Da se jednoj osobi, prvoj osobi protumači san na jedan način, a drugoj na drugi način. Gledajte uz Boga. Zato kažem, dar od Allaha subhanahu wa ta'ala, i ne pričaj izvaša sa Allah. I kaže, Omer kaže, šta se desilo, ja sam kaže, tio sam ja nešto da sanjam, pa da imeni poslanik protumači. Volili su poslanika, zaista su živili za njega, umirali su za njega subhanahu. Govorili su do te mjere, daj je majku i oca za tebe, Allaho poslaniče, do te mjere. I kaže, ja sam sanjao, tražio sam da sanjam nešto, nikog mogu da sanjam. I kaže, spavao sam u međudu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne bilo nešto sanjao. I kaže, desilo mi se, kaže, jedne prilike, kaže, sanjao sam nešto. Kaže, sanjao sam usno da su mi došla dva meleka, došla meni, kaže, taliq, idi, kaže, kreći se. I kaže, išao sam, sve dok, kaže, nisu me doveli do jednog mjesta, kaže, došao sam, kaže, iznad vatre. I kaže, ta vatra je bila, kaže, kebir il matvije, nešto poput, kaže, izgrađenog bunara, a bio je izgrađen, kaže, uređen sa unutrašnje strane. U stvari, tu je suštini bila vatra. I kaže, iz tog bunara izlazila su dva roga. Izlazila vatra, kaže, i vidio sam prizor, kaže, u toj vatri. Kaže, pa sam se prepao.
Pa sam rekao, kaže, e'udhu billahi minan nar, ovo se sanja. E'udhu billahi minan nar, e'udhu billahi minan nar. Kaže, utječem sa Allahu od vatre, utječem sa Allahu od vatre. Uhvatio ga strah veliki. Šta se dešava dalje? Kaže, dok se to dešavalo, sam se utjecao Allahu od vatre, odjednom je došao, kaže, treći melek i kaže, len tera, len tera, neće se, kaže, ti prepasti. Neće se, kaže, ti prepasti. Kao, neće se ti bojati. I tu se probudio. Kaže, kad se probudio, krenuo se odmah ka poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da mu protumači, da mu protumači sad. Međutim, kaže, došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tražio od ljudi da im se tumače snovi. Došao je prvi, poslanik mu odgovorio. Ja da pita, kad opet kaže dođe drugi, poslanik mu odgovorio. Dođe treći, poslanik mu odgovorio. Nikako, kaže, nisam uspio da ja da pitam. Zašto nije uspio? Zato što u to vrijeme, kad je sanjao, taj san imao 14 godina. I ne prilači sad da ja pitam pored ljudi koji su stariji. Jel Islam postoji stariji? Islam postoji stariji. Lejse minna men lem jerham sahirana, va ju vakir kebirana, kaže poslanik sa sada. Nije od nas koje se ne smiluje, šta? Djetetu, a ne poštuje starije. I to je Islama. Ovaj nije mogu da pita. I kaže, prolazi, više kaže, ja više nisam mogu da pitam. Prošlo vrijeme, bilo mi štid da pitam poslanike, sallallahu alihi veselim. I kaže, pa sam otišao, kaže, do Hafsi. Ona mi je bila sestra. Ona je bila odata za poslanika, sallallahu alihi veselim. Pa sam Hafsi pričao tu priču, taj događaj. I tražio sam od nje da ona ispriča tu priču poslaniku, sallallahu alihi veselim. I ona je došla, i zaista kada je poslanik, sallallahu alihi veselim, došao, ona mu je ispričala priču. I kaže, vidio je Omer, vidio je vatru, vidio je tu stvar, pa se prepao, pa mu je došao melek, pa rekao, ne boj se, neće se bojati, neće se prepasti. Kažeš, kako ćeš protumačiti taj san? A Ibn Omer je već otišao. Pa kaže, ali prije nego što spomenem ovo što je poslanik sallallahu rekao, Ibn Omer, Abdullah Ibn Omer, govore za njega da je živio oko 100 godina. Allah mu je dao dug život. I kaže, toliko je dugo živio da je oslijepio. I kaže, imao je nekoliko žena, imao je dosta djece. Imao je dosta djece. Znači, zaista imao jedan dug život. Međutim, gledajte šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je protumačio ovaj san. Nije mu rekao ti ovo, ono, nije mu pričao priču njegovog života. Nego gledajte šta kaže. Ja Hafsa, o Hafsa, kaže. Ni'mar rajul, Abdullah, lau kana yusalli min al-lejl. Kaže, o Hafsa, divan li je čovjek, Abdullah, Abdullah ibn Umar. Allahov rob. Divan li je čovjek, kaže Abdullah, kaže, kad bi klanjao noćni namaz. Gledajte, čitav san u jednoj rečenci. Nema filozofiranja. Nema filozofiranja u tumačenju. Šta bi mi rekli? Ja da vas nisam upozorio, Allah najbolje zna. Da se ne smije tumačenje stoji, ovako tumačite snovi. I da mi sjedimo ovdje. Ja mislim da bilo tu rivajeta i predaja, bit će ovo, bit će ono, dići, jel tako? Zvala, duša, hvaće, daj da budem glavni. Ja moram biti najbolji. Šuti, vola. Ako znaš, pričaj. Ako ne znaš, poklopi se. Nemo ništa. Jer Allah mi, ako se poklopi, to je dobro za njega. To je dobro za njega. I šta se dešava? Kaže, divan li je čovjek, kaže, Abdullah, kad bi klanjao noći namaz. Abdullah ibn Umar odmah požurio nazad. Vidi šta je Hafsa rekla. Šta je prenio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad je čuo ovu rečenicu, kaže, počeo je klanjati noći namaz i nikad ga više nije ostavio. Međutim, ima jedan problem sad. Abdullah ibn Umar redovno klanja noći namaz. Ali Abdullah ibn Umar, kao što smo rekli malo prije, prenose da je doživio 100 godina. Živio 100 godina. Zato Meulah, njegov nafija, mislim da je bio rob njegov, prenosi i kaže, šta je radio? Kaže, kad je ostario normalno, kaže, tijelo mu je malo oronulo. I bio je slab. I oslijepio je. I kaže, među pogotovo ti kad klanjaš noći namaza, a slijep si, kad je mrak ti pred očima, tebi se još više šta? Spava. Još te potrefi starost. Potrefi te slabost. Ma nemate nigdje čovječa. I kaže, klanjao bi 2 rekata i pozdrav sebi bi stavio vodu. Kad bi završio sa 2 rekata, umije se, da dođe sebi, opet nastavi klanjati. Završi 2 rekata, umije se, dođe sebi, opet klanja 2 rekata. I kažu su malo tako do sabah namaza. Tako do sabah namaza. Čovjek koji ima 100 godina klanja noći namaz, Allah najbolje zna koliko. A postavlja se pitanje koliko mi koji imamo snagu, subhanallah, koliko klanjamo Allah, subhanallah, mi koji vidimo, koji subhanallah, imamo u današnje vrijeme, kako mi imamo ugođaj u kući za namaz, to je Ibn Omer sam mogu sanjati. Međutim, znali su za Allah, pa i ništa nije moglo odvratiti od toga. Znate zašto? Zato što su osjetili slast toga, braća. Slast toga. Jer ja mogu nešto furati. Ja mogu nešto, ima furka, zove se. Furam ja taj fazon, zašto zove fazon? Zato to kad tad mora šta? Ma mora isfurati.
Ali šta, ali ovo je vjera, ovo je moj život. Znači, vjera nije fazon da ga ja furam. Vjera je nešto što mene uzdiže, pa što više radim tu stvar, ja se osjećam sretnim i zadovoljnim i tražim još više da radim te stvari. I opet kažem, sve zavisi od tebe kako živi subhanallah. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kanu qalila min al-layli ma yahja'un. Kaže, a malo su noći, kaže, spavali. Koliko mi spavamo. Ili oni koji ne spavaju, ili su igrice, ili internet, ili je Facebook, ne znam šta su malo. Kaže, treba klanjati na vitru, ne može ni vitru da klanja nik. Ne mogu ba, umorio se tam cijelo vrijeme. I na kraju ga klanjaš, ne može. On zaspi na stoli, samo se prevrne na najkreve su malo. Ne možeš tako živjeti. Wa bil ashari hum yastaghfirun, a kaže u praskozorju, tražili oprost subhanallah. Zato noći namaz je put dobri. Ljudi koji su uspjeli na ovom svijetu. Ljudi koji su otišli kod Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sa njima zadovoljan. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim, kaže inna Allaha vitr. Allah je, kaže, vitr. Vitr je nepar. Znači jedan. Allah je nepar. Kaže dalje, yuhibbul vitr, i voli vitr. Subhanallah, ti kaže, ja volim vitr od tebe, robe, a ti ne klanjaš salat vitr. Fa'autiru ya ahli al-Qur'an, i klanjajte vitr, o vi koji imate Kur'an kod sebe, znači u svojim prsima. Ovdje isto pokazatelj onima koji uče Kur'an na pamet, da jedna od stvari koja im pomaže u čuvanju tog Kur'ana, da zaista ostane u njihovoj glavi, jeste da klanjaju noćni namaz, učeći Kur'an. Šejh Muhammed Muhtar Šakiti, ne znam da li ste čuli za njega, on predaje u Medini, u poslanikovoj džami, vjerujte u njegov, ja, kad dođete na njegovu halku, na njegovo predavanje, pa to je nevjerovatno broj ljudi koliko ga sluša. Zaista me Allah se malo otvorio. Njegov najbolji učenik, meni je predavao neke predmete na fakultetu, kaže, govori sad Muhammed Muhtar Šakiti, kaže, svaku noć, ta osoba, on kaže, provući 10 džuzeva Korana. Svaku noć provući 10 džuzeva Korana. Subhanallah. Hajde jednu noć nekako izdružujem. Šta ću ono drugu? 10 džuzeva Korana. Znači, u 3 noći on završi hatam, subhanallah. I normalno da će Allah subhanallah da uzdići. Ali ne ide to jedno. Nemojte sad vi, kad dođete kući 10 džuzeva Korana učiti. A nisi klanio ni 2 rekata. Ne, pomalo, čovjek se ne vika, uči se. Jer zaista je imanje, braćo i sestre, treniranje. Allahom treniranje. Ko krene teško, boja se da će sve ostaviti. Ko krene malo pomalo, Allahom nauči. Hafiz Kur'ana da je postao, ne možeš od jednog. Polako, aj, 2, 3, idi. I drži se subhanallah koliko možeš. Kad vidiš da se gubiš, vrati se subhanallah. Drži se subhanallah. Drži se onoga što može subhanallah. Kaže Allah, kaže poslanik sa selam. Rahim Allahu imren arafa qadre. Allah se smilovao čovjeku spoznao svoju mogućnost. Rad, znači, postavimo na polako, uđi, onoliko se molila koliko možeš. Isto tako učenjaci kažu da je najbolji namaz nakon farzova jeste vitr. To jeste u stvari noćni namaz, kada govore. Koji je to najbolji namaz nakon farzova, kaže noćni namaz. Koliko najmanje čovjek može klanjati? Koliko najmanje može vitr. Najmanje rekat. E, gledajte sad ovo. Naprimjer, sunneti akşam namaza su 2 rekata, tako? Duha namaz 2 rekata najmanje. 2 rekata. Međutim, da klanjaš 1 rekat vitr namaza, bolje je nego 2 rekata sunneta ili 2 rekata duha namaza. Svi ne kažem ti, ja nemoj klanjati ovo sad, ni sunnet, ni duh, klanjaj sve. Ali ovo je vrednije. Čovjek treba da zna vrijednosti stvari, da je poreda na njeno mjesto, tako, kad ja biram šta ću raditi, zaberem ono najbolje. Razumijete? Ne mogu ja raditi sve. I rijetki su oni koji će ući kroz 8 dženevskih vrata, bit će pozivan, koja god hoće, izvoli. Vrata sadake izvoli, vrata džihada izvoli, vrata znanja izvoli, vrata poštivanja roditelja izvoli. Ne mogu ući kroz sve, ali uzmi ono što možeš. Ali ako već biraš, izaberi ono što je najbolje. Izaberi ono što je, ako već biraš između noćnog namaza i duhe namaza, šta ću klanjati? Pa noćni namaz. Smijete? A normalno najbolje je bilo kad čovjek mogao sve raditi. Ali kažem, ako ne možeš, izaberi ono što je najbolje za tebe smola. Ili kažu, su malo učenjaci, kažu, doće se na sudnjem dan doće se sa knjigama imena onih koji su učili Kur'an. Ili imena onih, kaže, koji su klanjali noćni namaz. Pa da li bi zaista, zapitaj sebe, da li bi ja volio da budem od onih, da moje ime se spominje gore, bio od onih koji su klanjali noćni namaz.
A bit ćeš od onih koji sklanjali noći namaz, samo kada ješ klanjao vitr. Gledajte ovo. Samo se tiče vitr namaza, bit ćeš od onih koji su sklanjali noći namaz. Mada nema sumnje što više klanjaš, to je veća svala, nagrada svala. Al-Hafiz ibn Asakir spominje u svojoj knjigi Tarih, u Tarihu, svoja historijska knjiga, kaže da je bio čovjek u Dimašku koji je iznajmljivao mazgu. Imao je dvije mazge. I sad, na primjer, iz Dimaška hoćeš da odeš jedan grad, on ti iznajmi jednu mazgu, a sa drugom mazgom prati tebe. Do određenog mjesta, pa on ti to naplati. Šta se desilo? Kaže, jedne prilike, kaže, iznajmio sam, kaže, čovjeku, jedan čovjek je došao i traži od mene da ode, da mu da mazgu, da ode do mjesta koje je bilo blizu Dimaška. I ja sam, kaže, iznajmio, išao sam sa njim, naravno, jer mora vratiti mazgu. Išao sam sa njim. I kaže, išli smo, kaže, putem. Odjedno mi, kaže, došao jedan drugi put koji je bio meni nepoznat. Kaže, on kaže, hajmo ovim putem. Ja kažem, ne znam kako je taj put. Kaže, znam ja. Ovaj put je, kaže, puno bolji i kraći od ovoga puta kojim ti ideš. Kaže, dobro. I krenuli smo tim putem. Išli smo, kaže, tim putem sve dok nismo došli do jedne doline, ogromne velike doline, u kojoj je bilo puno, koja je bila puna leševa. Kaže, ja sam se prepao za sebe. On je sišao, kaže, sa mazge i otišao naprijed. Kaže, pričekaj. Kad je došao, kaže, ti leševa, malo stao, zastao, okrenuo se prema meni, izvadio nož i krenuo prema meni. Ja sam se, kaže, prepao sam. Kaže, šta hoćeš, čovječe? Kaže, boj se Allaha, čovječe. Kaže, boj se Allaha. Kaže, zar ne vidiš, kaže, ovolike mrtve, kaže, zar ćeš mene dobiješ? Kaže, što se tiče njih, kaže, ja sam ih sve pobio. Kaže, pa uzmi, kaže, moj metak, uzmi moju mazgu. Kaže, što se tiče toga, kaže, to je moje. Ja, kaže, hoću tebe. Kaže, ja sam govorio, boj se Allah, nemoj to raditi. Boj se Allah, ne smiješ. Kako ćeš, kaže, ubiti, kaže, nevinu dušu. Šta ćeš kod Allaha? Ništa, kaže, on ništa, ništa prema meni. Kad je vidio ovaj da nema gotovo, nema više šta da priča, sve šanse propale, kaže on, njemu kaže, hajde, kaže, dozvoli mi onda da klanjam dva rekata, kako bi Allaha sreo sa dva rekata. I ovo ga onda malo potrefilo to, kaže, može, kaže, klanjaj, pusti ga da klanja. Kaže, ja sam klanjao dva rekata, kaže, stao namaz da klanjam, kaže, ja sam čitao Kur'an zaboravio. Ostrava. Ja sam, kaže, sve ajete zaboravio. Zamisli, zaboravio suru kuluhu vallahu ehadi, subhanallah. Ja, kaže, sve zaboravio. Kaže, osim jednog ajeta. Ovo je opet da Allah smatra. Kaže, osim jednog ajeta, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, emme i uđibu l-mutarra idha da'ahu a jekšifu su. Kaže, ko je taj koji odgovara onome koji u nevolji? I otklanja mu nevolji. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. I čini vas namjesnicima na zemlji. Ej, Allahuma Allah. Zar pored Allaha ima, kaže, Boga? Zar pored Allaha ima Boga? Qalile ma tadhakkarun, malo od vas koji se prisjećaju Boga. Ko je taj? I kaže, završio ajet, šta ćeš ući dalje? Ne znam ništa drugo, opet kaže ajet. Kaže, učio sam dva put, tri, ko je taj koji će pomoći nevolji? Ko je taj koji će pomoći nevolji? I kaže, odjednom subhanallah, sa brda, kaže, krenuo je jedan konjanik i pravo se uputio prema nama. Kaže, imao je koplje u ruci. I šta je uradio? Kaže, okrenuo se prema ovome što me je htio da ubije i kaže, pogodio ga, kaže, u njegova prsa, direktno kaže u njegovo srce i on je umro. Ovo mi ništa nije jasno. Pa ga pitao je, kaže, a ko si, kaže, ti? Ko si ti? I kaže, kako si znao za moje stanje? Jer direktno je došao ubio godina. Vidi da ima nešto. Kaže, kako si, kaže, znao za moje stanje? Kaže on njemu, subhanallah, ene abdun alladhi yujibu al-mutarra idha da. Ja sam, kaže, rob onoga koji udovoljava u nevolji kada se moli. Mislim, rob Allaha, subhanahu wa ta'ala. Dalje kaže, ene meleku min yasema i rabija. Ja sam, kaže, melek sa četvrtog neba. Ja sam melek sa četvrtog neba. Fesubhanallah, gledaj to. Znao za Allah, pa mu Allah šalje meleka sa četvrtog neba. Kad bi nama Allah poslao meleka? Jesmo li zaslužili bas onog sedmog neba? Ne mora ono prvo odmah doći. Razumijete? Tvoj odnos, pogledaj. Allah mi Allah je u stanju da pomogne tebe ovako. Na isti način, ako znao za Allah, smola to, gospodara svjetova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao reći, Erihna bi salati ja Bilal. O Bilal, kaže, odmorna se namazom. Odmorna se namazom. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braću, kad bi potrefila kakva nevolja, kad bi se prepao nečega, kaže, prvo što bi radio, otišao bi da klanja. Otišao bi smola da klanja. Gledajte ovu predaju, smola. Malik ibn Dinar,
stvari predaje se prenosi od Ebu Saliha, a on je sin čirke Malike ibn Dinara. Znači, Malike ibn Dinar bio mu je šta? Bio mu je dajče. Kaže Ebu Salih, kaže, Malik ibn Dinar, kad god dođe noć, Malik ibn Dinar, šta je radio? Zatvori vrata i nema ga do sabaha. Kaže, ništa mi nije jasno. Ništa mi nije jasno. Prva noć, druga noć, redovno je to radio. Kaže, ne prijedak, ja uđem prije njega. I sakri mi se, kaže. Sakri se, da vidim šta radi Malik ibn Dinar. Kaže, on je ušao, kaže, zatvori vrata, nije me opazio. I kaže, počeo je da plaće. Počeo je da plaće. Kaže, plakao je, plakao. Kad je završio sa plakanjem, kaže, ustao je da klanja dva rekata. Klanjao je, kaže, klanjao je i plakao je. Klanjao je i plakao je. Ja on ga stano gledao. Ovo ništa nije jasno. Kako koliko čovjek može plakati radi Allaha? Kaže, kaže, sve, takav je bio sve dok nije došao sabah namaz. Takav je bio sve dok nije nastupio sabah namaz. Nakon toga kaže, prije samog sabah namaza, kaže, uzeo je svoju bradu, a bile su mu, brada mu je bila sjeda, ostar je već tada bio. Uzeo je svoju bradu, kaže, bijelu bradu, i govori ovako, kaže, o Allah moj, kaže, ne dozvoli, kaže, da brada Malik ibn Dinara, da brada Malika ibn Dinara osjeti, kaže, vatru. A koga će vas spasiti, ko neće njega svala. Ili gledaj, to je slučaj, Ebu Sulejman na Darini, kaže, jedne prilike, kaže, klanjao sam noći namaz. I kaže, umorio sam, bio sam umoran, zaspao sam na sešti. Zaspao čovjek na sešti. I sanjam ja, smo onda seždi. Kaže, sanjam ja, kako mi dolazi dženevska ljepotica, kaže, Hurija. I kaže, budi me nogom. Kaže, budi me nogom. Gledajte što kaže. Kaže, o voljeni. Kaže, ko je voljeni, kaže. Oči ti, kaže, spavaju. A oči onoga, a kaže, oči ti spavaju. A Allah koji motri, kaže, svoje robove koji su, kaže, koji se trude radi njega, je, kaže, budan. Kako tvoje oči, kaže, mogu spavati. Kaže, ružne, ona njemu i dalje govori. Znači, Hurija, znači ženska ljepotica ti govori to je. Kaže, ona njemu govori, ružne su te, kaže, oči. Ili, kaže, loše su te oči koje su uzeli za strast svoju, uzeli za strast svoju, znači spavaju. To je strast, nije ovo. Uzeli za strast svoju, a zaboravila je, kaže, na Allaha, subhanahu ta'ala, gospodara svjetova. Kaže, ustani, kaže, voljeni su se, kaže, spojili. Šta misli na podovim, voljeni su se spojili? Moć. Znači, može i ženi se spojili. Znači, oni koji hoće za svojim strastima, žure za svojim strastima, oni su se spojili. Ti kaže, ustani, kaže, klanja. Kaže, u hadisu jedan spominje, kaže, vajne u rabbi leke fil huduri, vajne u rabbi leke fil huduri, mu dhuham se mijat jam. A ja se, kaže, pripremam u huduri. Huduri, koliko sam shvatio iz hadisa i inače, morao sam se vratiti na riječnik, je nešto gdje, mjesto gdje boravi žena i ne izlazi nikako. Hurija ta kaže, ja ti boravim ovdje 500 godina čekam tebe. Ajde ba, klanjaj ba, eto mene tu uzdam, kaže. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna ladina jatluna kitab Allah, ve aqamu salah. I oni, kaže, koji čitaju Allahu knjigu, oni koji čitaju Allahu knjigu i obavljaju namaz, ve anfaqu mimma razaknahum sirran wa alanije, kaže, udjeli ono što mi obskrbujemo, kaže, javno ili tajno, šta? Jer rođun, rad, gledaš, moraš rad, brate, moraš rad. Jer rođun je tijarete lentebur, oni se nadaju nagradi ko trgovini, trgovini, znači zaradi koja neće propasti. Allah mi, ako si ustao radi Allaha, neće ti to propasti, sigurno. Sigurno ti neće propasti. To što ti ne vidiš to djelo sad nagradu toga, ne znači da ga nećeš osjetiti. Li uafijahum uđurahum, kaže, da im da njihove nagrade, ono što su radili. Je li samo ovo? Ne, Allah daješ više. Kaže, o jeziduhum im fadli i da im poveća od svoga dobra. I gledajte ovo, zapamite ovo. Stanovnici dženneta, ne, prvo ću od vatri. Stanovnici vatri ulaze u vatru i dobivaju kaznu onakvu kako su zaslužili. Da li stanovnici dženeta dobivaju ono što su zaslužili? Nikad. Nego je to Allah subhanahu wa ta'ala dobro, pa im povećava još više od odnosa onoga što su zaslužili svoje. Tako da možemo zaključiti, stanovnici vatre ulaze u džehennem na osnovu svojih dijela, zaslugom, a stanovnici dženeta dobivaju dženetu više od onoga što su zaslužili kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Fadli innehu gafurun šakur, zaista on kaže, milosti, i zahvalan. Allah zna zahvaliti svala. I stvarno zna zahvaliti. Allah mi, niko te ne može počasti ko što Allah subhanahu wa ta'ala može počasti. Molim Allah da nam podari džennet. Allah mi, džennet i džehennem su istina. Samo je pitanje gdje ćeš ti završiti. Wallahi, dovoljna ti je stvar da si svjestan toga da ćeš umrijeti. Dovoljna ti je ta stvar. Dosta, ništa ti više ne treba. Allah mi, dodiš sam da plaćeš negdje svala, da plaćeš nad svojom jednom situacijom kakav sam čovječ. Gledaj, šta sam uradio svala. Šta sam radio za Allah, smola gospodara, svjetova smola. Isto tako Ibn Mas'ud prenosi u hadisu, isto koji bilježi imam Buhari, kaže da jedne prilike, dok je poslanik s.a.v. bio u borbi sa svojim ashabima,
dolazi čovjek, mladić, uzima, kako se zove ona na konju što je ona? Sedlo. Ne, što se jaše na njemu? Sama. Uzima samo sedlo, sedlo se vana. Uzima sedlo i da ga stavi na jahalicu koju je jahao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, odjednom dolazi strijela od nekud i ubija ga. A sahabi kad su vidjeli, jer oni su se vraćali sa bitke sa Hajbera, jest. Sa Hajbera se vraćali, iz džihada se vraćali. I ti dokle god se ne vratiš u svoju kuću, ti si u džihadu. Razumijete? U nagradama džihada. Šta se dešava? Ubila ga strijela. Dolaze sahabi, kažu, blago njemu dženet. Jer onima ko pogine na lavom putu, ulazi u dženet. Šehid ulazi u dženet. Kažu, blago njemu se balna, da biva, kaže, dženet. Da biva dženet. Jer su vidjeli da je bio na lavom putu, ostaju svoj borac, ostaju sve. Ali kaže je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže su valna. Kaže su valna, samo malo da nađem tekst. Ne budu ga nađem. Kaže, kella vallazi nefsi bjedi. Kaže, ne, tako mi onoga u čujoj ruci moja duša. Inne šemle, zaista kaže šemle koji je uzao od plijena koji nije podijeljen. Jel u džihadu, kada muđahidi zarobi plijen. Kada Allahu i Božnaš muđahid zarobi plijen, taj plijen se mora podijeliti. I onda imaš pravo uzeti iz toga plijena. Ako uzmiješ plijen prije nego što se plijen podijeli, to se zove gul. Gil jest. To se zove gil. To jeste znači bespravno uzimanje imetka od plijena iz džihada. On je šta je uradio? On je uzeo šemle, mislim da se radi o petli, nekoj običnoj banalnoj stvari. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kella vallazi nefsi bijedi, kaže ne, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, inna šemlete leti vallaha, zaista kaže šemle, valjda misli se, nisam siguran, misli se znači podvezici, koji je uzeo, kaže lete šta illu alejhi nara, ona mu kaže potpaljuje vatru. Gledaj to, znači, šta znači biti nepokoran Allah s.a. Otišao čovjek da se bori na Allahom putu, poginuo na Allahom putu. Dijelo koje te 100% odvodi u džennet, subhanallah, nije samo u džennet, u najveće stepene dženneta, gledajte, subhanallah, jedna obična vezica koja je nuzeo, subhanallah, u vatru. Zato čovjek ne smije da se igra sa grijesima, braći i sestre. Ne smiješ da se igra, ma kažeš nema veze, imajte, kako ima veze čovječe. I često puta, ne uđeš ti u velike grijehe tek tako odjednom, nego radijeći male grijehe koje radiš i omalovažavaš ih, tebi je to sitnica, Allah mi i ne osjetiš, ti upadneš u veliki grijeh, a da nisi ne osjetio kako si ušao u njega. Jako bitna stvar. Pripazite se ovih stvari smola. Međutim, srca koja znaju za Allah smola tela, ne smije sebi ove stvari dozvoljavati smola. Koliko treba da nađeš to? Otprilike. Sada. Sam. Ja. Da hoćeš pomoći trpim. Sam. Hajde još malo, neću vas. Samo vidim. Omer ibn Khattab šalje poruku Ebu Musa al-Ašariju. Pa mu kaže, ako želiš, kaže, da podcjenjuješ svoja djela. Osnovi, braćo, mi trebali da podcjenjujemo svoja djela. Šta da kažem svojim podcjeniti svoje djela? Nemoj misliti da će da tvoje djelo uvesti u dženet. U smislu, ja sam radio to, gotovo, ja sam u džennetu, već su volan. Imate ljude, zaista imate takve ljude. Primjer, klanjaju noći namaz, dugo već godinama klanja, 10 godina klanja noći namaz. I on, zbog toga što 10 godina klanja namaz, noći namaz, on je čovječe, ovako voda podala. On je već u džennetu, nema nikakvih problema. Vjerujte, čim je sebe izbacio u ovaj stav, da hoda ovako, da sebe vidi u džennetu, znajte da je već narušio sav onaj svoj noći namaz koji klanja. Čovjek mora da pazi na te stvari. Radi najbolja djela, a smatraj sebe najgorijim. Budi ponizan kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A sahabi su bojali nifak. Kući te gore, šta ćete više sumala? Kad Abdullah ibn Mulejke kaže, gledajte šta kaže sumala. Kaže, liqitu thalathine min ashabi rasulillahi sallallahu sallam, kullahum yakhshahu nifak. Kaže, sreo sam 30 ashaba, drugova poslanika sallallahu alaihi sallam, sve i jedan su se bojali nifak. Da su licemir. Omer, kome je poslanik rekao, Omer u džennetu. Huzeyfe dobio spisak munafika. Omer odlazi, Huzeyfe sam ja na njemu zvalo. Huzeyfe imao mene na njemu zvalo. Koliko se bojali svoje iskrenosti. Iskrenost je nešto zaista teško, sa čim se čovjek stalno treba boriti. Rahim, nekad radiš, ne zna zašto radi. Da li radi Allah ili radi ovoga. I to su teške stvari, treba čovjek boriti sa tim stvarima. Pa mu kaže Omer ibn Khattab, kaže, ako želiš, kaže, da podcjeni svoje djelo, da kad činiš mizernim malim u svojim moćima, to što si ti radio, takav čovjek treba da bude, kaže,
Razmisli, kaže, o Allahovim blagodatima koje ti je dao. Pogledaj koliko ti je samo, kaže, Allah dao. I kaže, prisjeti se dijela ljudi koji su bili prije tebe. Jer one generacije koji su prije nas, to stvarno, to su roboti. To nisu ljudi nekako, meleci su malo. Toliko se osjećaju nekako poniženo pored njegovog ibadeta. I kaže, sjeti se Allah subhanahu wa ta'ala kaznije njegove veličine, kako, koliko jako Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava. I spominjemo par stvari, gledajte, jako interesantne stvari subhanahu wa ta'ala. Koje su možda u našim očima banalne i smiješne, a subhanahu wa ta'ala dijela koja su neke ljude koštala glave. Pa na primjer, Adem alejhi selam. Šta je Adem uradio? Šta je uradio? Otac čovječanstva. Šta je uradio? Ja vas pitam. Zašto izašao iz dženeta? Pojeo drvo, samo komađ drveta. Pojeo je. Zamisli ti, Allah ti dadne dženet, vola. Evo je interesanta stvar da je to uradio, ali opet to je sve Allahom kadar drženjem. Zamisli da je dženet ovaj dunjalu koji se mi nalazimo. Ja ti kažem. Kako zoveš ti, brate? Ja. Jeste? Kenani. Kenani. Zamisli dođete, Allah ti kaže. Kenani. Evo ti čita u dunjalku. Sve što je na dunjalku, sve možeš koristiti. Znači, ništa ti nije zabranjeno. Osim jedno drvo koje se nalazi u Australiji, na tom i tom brdu, u tom i toj pećini. Čak brdo i drvo i u pećinu. U pećini. Šta bi ti uradio, Kenane? Ako ništa, ću da ga vidim. On bi sam izbačio žene. Poje obično drvo. Adem nije mogao ni pomisliti šta će mu se desiti, subhanala. Adem, zbog Adema smo mi, braća, normalno Allahom drženje. Adem je bio uzrok. Zamislite mi, rad jednog čovjeka, mi sad drunjali. Mi sad u dženet uživamo negdje tamo, da nam je lijepo. Subhanala, mi zaboravamo da se borimo za neki dženet, subhanala. Ali neka, alhamdulillah. Hvala Allah, pa smo muslimani. Hvala Allah, pa smo muslimani. Ili gledajte, šta je uradio, šta su Židovi uradili? Prije toga Iblis. Iblis jednu seždu nije sam učinio. Jednu seždu. A danas ljudi se pozivaju danju i noću, slušaju ezane, aj ala salat, dođi namaz, dođi namaz. A ispod džamije neki muzej su, ono kako je lijepa maša, les fina, kako su lijepa. A ono je turski, a ono je Turci ovo napravili, jest, jest. A ono je tamo Marokanci, ovo je lijepo su mogli. Pa nije džamija za toga, čoviće. Nije džamija za toga. Džamija je da uđeš u nju, da klanjaš. Ne smijem, ja kažem, tamo ima nešto, čovje, šta ima, ne znam, kaže, ima nešto su vam, što kod neki sihri, džini tamo neki vladaju su vam. Najbolje mjesto kod Allah, on već vidi tamo šetan i džine. Najbolji ljudi tamo, on vidi najbolje ljude tamo, belaj. Šetan, jednu seždu, nije Allah ga prokleo su vam. Izvadio, istirao ga iz dženeta. Šta su Židovi uradili? I sa njima će završiti. Da je lijepo, sa njima se držali. Šta su Židovi uradili? Zašto je Židove Allah subhanahu wa ta'ala pretvorio u magarce i u svinje i majmune? Šta su radili? 7 dana lovi. Samo nemoj subotu. 6 dana sva. 6 dana lovi. Samo nemoj subotu da loviš. I oni u subotu lovi. Ali im je Allah dao skušnju. Allah im slavo su mala jata kad dođe subota. Šta su radili? U petak mreže pusti, a u nedelju izvati. Koga ješ, kako ti zavaravaš? S kim ti igraš, čovječe? Šta ti je blesu, blesu i ono? S kim se igraš, subhanahu? I gledajte, zma, obično djelo koje ti možda nije, ne znači ti puno. Allah ti sad tim djelom kaže gotovo, gotovo. Isto tako, ko što ti Allah subhanahu wa ta'ala može reći gotovo zbog jednog djela, lošijeg, isto ti tako Allah subhanahu wa ta'ala može zbog jednog dobrog djela reći u dženet odmah. Reci. Baš kad ste kod tog dobrog djela, pa onaj primjer kako se zove onu prostutke kad je kjera onu napojela. Sad, jeste, jeste, jeste. Znači, jedno djelo uradiš, robe moju džennet, što gospodar, sam radi ovoga. Pomilik je lam je tima, samo ako radi je timu. Subhanallah, Allah ti može. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisno završiti. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. Nemoj ništa od dobra šta? Pocijenjivati. Ništa lam. Pa čak kaže da sretne svoga brata muslimana sa vasmijom. Da sretne. I opet kažem, zadnja rečenica, ja sve kažem još malo, zadnja rečenica su malo, što sam ovo prispomenuo, zaista je islam prirodan čovjek, ti budi si prirodan, ti si normalan, nisi našminkan, ne glumiš ba, ti si takav kao jesi, hoćete li mi prihvatiti, nećete, selam alaikum. Allah vas nagrađa, zakinu.